Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su najvažnije vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa šefom delegacije Evropske unije, ambasadorom Semom Fabricijem, kojem je preneo očekivanje da će Evropska unija uložiti dodatne napore kako bi Prištinu navela da povuče jednostrane poteze kojim dovodi opasnost, mir i stabilnost u regionu. Ministar inostranih poslova Srbije Ivica Dačić preneo je danas da je Kosovo ponovo podnelo zahtev za članstvo u Interpol i rekao da ne razume potrebu za takvim samoubilačkim potezima. Prvi rafovi sa proizvodima srpskih proizvođača sa Kosova i Metohije otvoreni su danas u Novom Sadu, kao i kosmetski kutak u centru Novog Sada, gde će biti predstavljeni srpski proizvodi sa Kosova i Metohije. Ministri pravde Austrije i Srbije Jozef Mozer i Nela Kuburović razmatrali su mogućnosti da državljani Srbije osuđeni u Austriji, kao i državljani Austrije osuđeni u Srbiji, služe zatvorske kazne u svojim domovinama. U Srbiji pretežno sunčano i dalje relativno toplo, uz postepeno povećanje oblačnosti tokom dana. Najniža jutarnja temperatura od minus 3 do 3 stepena, najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. Bio ovo pregled najvažnijih vesti. Hvala vam na pažnji.